Prijestolnica Cetinje pripremila je plan budžeta za 2024. godinu u iznosu od 11,5 miliona eura, što je rekordan iznos budžeta kada je naš grad u pitanju. Ono na što smo posebno ponosni je da smo novim budžetom kreirali i nove programske politike, poput vrtića za sve, koji podrazumijeva mogućnost besplatnog vrtića za svu cetinsku djecu, kao i finansiranja medicinski potpomognute oplodnje. I u narednoj godini nastavljamo snažnu podršku postojećim preduzetnicima, poljoprivrednim proizvođačima, start-up biznisu, ali i ženama preduzetnicama. Također, budžet za 2024. godinu predviđa i značajno veća izdvajanja za cetinske sportske klubove i sportiste, na što smo također posebno ponosni. Vjerujem da će sve odbornice i odbornici u gradskom parlamentu snažno podržati plan budžeta za 2024. godinu i time dati snažan impuls novim velikim koracima u razvoju naše prijestolnice.